O muzeju na otvorenom u etnoavliji Mačkovac u Banovićima Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona upriličio je radionicu za 20 suradnika, istraživača, profesora na temu kako prepoznati kulturno dobro i kako ga evidentirati. Govorilo se i o radu zavoda i načinima na koji zavod konkretno štiti dobra kulturnog i prirodnog nasljeđa. Trenutno kanton, Tuzlanski kanton broji 52 nacionalna spomenika, što i nije mala cifra. Svakako zavod sa svojim resursima, oni koji ima, pokušava maksimalno da se uključi kako bi dobili što više nacionalnih spomenika, jer ipak nacionalni spomenik je u stvari najveći stepen zaštite na nivou države. Na području Tuzlanskog kantona trenutno je registrovano preko 800 kulturnih dobara. Stalne su promjene na terenu, zbog čega u zavodu surađuju sa širokom mrežom suradnika. Sve su to već iskusni istraživači, ljudi koji su imaju akademska zvanja, magistara, doktora, nauka, ljudi koji su već napisali po nekoliko knjiga iz ove oblasti, brojne naučne i stručne radove, tako da će ova radionica i ovaj seminar i nama i njima koristiti u kvalitetnijoj, daljnjoj zaštiti i praćenju dobara nasljeđa na Tuzlanskom kantonu. Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona u okviru svojih nadležnosti brine se o zaštiti kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa. S tim u vezi podržana je i manifestacija Dani nasljeđa TK, u pripremi je i nacrt zakona o zaštiti kulturne baštine. U samoj izradi zakona učešće daju i sami uposlenici Zavoda zaštitu kulturno-istorijskog prirodnog nasljeđa. Nacrt zakona je predviđen u maju, a prijedlog u julu. Očekujemo da će to biti jedan dobar zakon koji pokušavamo da prilagodimo savremenim uslovima, zatim da u suštini da bude funkcionalan, konstruktivan, a ne samo mrtvo slovo na papiru. Trodnevna manifestacija Dani nasljeđa Tuzlanskog kantona, koju Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-istorijskog i prirodnog nasljeđa TK organizuje u povodu Međunarodnog dana spomenika, završit će se u Tuzli izložbom Nacionalni spomenici Tuzlanskog kantona na Trgu Slobode.